prijatelji, cijenjeni donatori, danas smo ovdje kod Mirsada Velića u Bišćanima kod Prijedora jednim lijepim povodom. Naime, prije nekih 2 do 3 mjeseca pokrenuta je akcija za Mirsada i njegovu porodicu sa ciljem da se osposobi kuća, odnosno ovaj objekat u kojem se sad nalazimo. Prvi cilj je bio da se riješi krov koji je prokišnjavao i da se naprave prilazne stepence za ovaj gornji sprat, međutim i kasnije ta akcija proširena i ovaj objekat je dobio sasvim jedan drugi bolji izgled. O tome ćemo pitati našeg Mirsada. Ja sa ovom prilikom zahvaljujem svim donatorima, obzirom da je akcija zaista uspješna bila i da smo riješili uglavnom ono što smo planirali da riješimo. Znači, ukupno je sakupljeno oko 8200 maraka. Ovom prilikom se posebno zahvaljujemo donatorima iz Holandije, humanitarnoj organizaciji Rahmet, koja je donirala nešto više od 4800 maraka. Mirsade, znači, ti nam kaži, znači, šta je ovdje urađeno, koji su tu radovi, ja sam evo kratko spomenuo, ti spomeni, znači, koji su tu radovi i ukratko možeš i sebi predstaviti se, znači, onaj, mi tebe znamo, ali evo zbog naših ljudi zbog koji pravimo video. Pa, selam aleikum svima. Nima i da je Allah nagradi, znači, sve organizacije koje su učestvovali, to ta Rahmet je ona baš organizacija najviše tu doprinijela. Ja sam Velić Mirsad, znači, imam 6 djece, 2 cure koje idu u školu, znači 5. i 4. razred, imam jednog sina koji ide u 1. ovi ostali još ne idu u školu. Znači, mlađa raja, jel? Mlađa raja, malo aktivnija. Živi zdravi. Pa trebalo nam je ovo gore, pa vi ste se ponudili da nam pomognete, pa mi smo to prihvatili. I stepence, znači tim smo počeli, znači stepence, krov prvo bitno, znači da ne bi nam propadalo ovo dole što smo uradili, da ne propao regips, pošto nema ploče i to. To je bio prioritet, pa onda su i stepence došle, hvala Allah, pa eto, ostalo ti sredstava da se moglo ovdje uraditi ova konstrukcija za ovaj regips, znači da se uradi i znači i uradilo se i fasada i sve, znači uradilo se ventilacije, uradilo se, znači stolarije, još falilo nešto, znači još se dokuplo, znači struja, ima još, znači dovršiti struju, pod i to je alhamdla, znači. Znači onda bi ako ovoga uskoro možemo očekivati da je ovaj prostor gornji, znači bude osposobljen, a znamo, znači, na početku da nije bilo ni prilazni stepenice, su neke medevne, smo se verovali, Znači, ja se ovom prilikom još jednom zahvaljujem našim donatorima, molit ću uzvišenog Allaha da ih nagradi. Ovom akcijom zaista riješili smo jedan ogroman problem stambenog pitanja naše porodice, našeg Mirsada i njegove porodice, znači njih je ukupno 8, a dole u prizemlju imali su samo jedan dnevni boravak i jednu sobu sa kupatilom, tako da to nije izbliza bilo, znači dovoljno. Sad ako Bog da, nakon što smo i ovo potkolje stavili u funkciju, ubrzo se nadamo da će to biti završeno i ovaj prostor će biti iskoristiv i veoma će olakšati ovoj porodici.